Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. U drugom rivajetu došli Židovi kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekli mu: Allahu khalaqal khalqa faman khalaqa Allah. Allah je stvorio stvorenja, a ko je Allaha stvorio? Došli su sa onom šejtanskom logikom koji ubacuje ljudima, mu'minima, šubhe kada razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Pa kažeš, ovo je došlo, znači mi smo stvoreni od kapi. Prvo nisu, znači sad smo ljudi, ali jednog dana smo bili utrobama svojih majki, pa od kapi. Pa dobro, naše roditelje i tako. Adema je stvorio Allah subhanahu wa ta'ala. I onda dođe šeitan sa pitanjem, a ko je stvorio Allaha? Jer sve ono što mi oko sebe vidimo, braćo, je stvoreno. I naš um zna za ono što, naš razum, zna za početak i za kraj. Na to smo navikli. Mi smo dio toga. Nekada nismo bili, pa imamo datum svog rođenja, pa ćemo imati datum svoje smrti. I sve ove objekte, zgrade, sve što je od drveća, od onoga što primjećujemo, sve jednoga dana nije bilo. I opet doći dan kada neće biti. I onda čovjek kroz razmišljanje dođe mu ta misao, na'udhu billahi ta'ala, ko je Allaha stvorio. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao recept kada nam to dođe, ko je Allaha stvorio, da kažemo a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, amantu billahi wa rusulih. Vjerujemo Allaha i poslanika. Jer ono što je došlo od Allaha, toliko je došlo dokaza Kur'anom, od nadnaravnih pojava, od vijesti koje nije mogao niko znati sem gospodar svjetova, od dokaza, od imana i svega toga, da jednostavno čovjek ne smije i ne može da sumlja u Allaha tebareke. Ali ću vam ja doći sa jednim logičnim, razumskim dokazom, koji ćete inšallah lako razumjeti. Čak i mala djeca će to razumjeti. Kako da odgnamo od sebe zauvijek jednom šubhu kada nam dođe šeitan i kaže ko je Allaha stvorio. I ovi Židovi kada su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, oni mi odgovorio sa surom kul huvallah. I zbog toga u suri kul huvallah ima lem jelid volem julet. Nije rodio. Nema sina. Nema druga. Nema supružnicu. Rođen nije. Vječni je. Međutim, ljudi ne mogu dokučiti svojim razumom to da je Allah vječan. Da je od uvijek i da je za uvijek. Pa kaže, kako ne možemo dokučiti? Mi smo pametni, inteligentni. Navešu vam jedan primjer koji je univerzalan da bi ovo inšallah ta'ala razumio. Uzmemo igračku dječju koja radi na baterije. Primjer lutka. I uzmemo, stavimo tu lutku baterije i mi onaj, ima onaj prekidač, klap i ona hoda, priča i tako dalje. Tako? Znači imamo toga dosta. Sada da imaš priliku da razgovaraš s tom lutkom. Allah subhanahu wa ta'ala je dao mogućnost da razgovara s tobom. I ti joj postaviš pitanje. Kažeš joj, šta misliš, ima li išta na ovome svijetu da može funkcionisati bez tih baterija? Šta će ona odgovoriti? Ona samo zna da ako je ti uključiš na baterije, ako su baterije puno, ona će hodati pričat. Čim joj izvadiš one baterije, ona staje. I to je njena granica razuma. I njeno pojmanje, znači njeno razumijevanje stvari oko nje, jesu one baterije. To je njen vrh. Zalike me bleguhu mir al-ilm. To je ona zadnja stepenica, kao što Allah kaže, njihovog dokučivanja znanja. Kao što imamo mi granice našeg razuma i ona ima ta igračka granicu svoga razuma. Granica njenog razuma je dopire ili je njena, znači najviši stupanj njenog razmišljanja i dokučivanja stvarnosti jeste da sve što se kreće na ovome svijetu, kreće se pomoću baterija. Izvadiš bateriju, ne možeš se kretati. Dobro, sad ti njoj kažeš, ja hodam bez baterije. Funkcioniš bez baterije. Ona će tu zablokirati. Međutim, mi ne vidimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Svijet ahireta, ahiretski svijet i svijet barzaha je stran za nas. Gajb. Allah ga je ostavio kao iskušenje da iskuša ljude ko će vjerovati, ko ne. Jer čemu onda mudrost vjerovanja i ispita i boravka na ovome svijetu? Da Allah subhanahu wa ta'ala pokaže nama samima ko će biti istinski vjernik, a ko ne. Ako nema gajba. Zbog toga pokajanje prilikom smrti, kada ti dođe duša do grkljana, ne prima. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, vrata teube su otvorena sve dok čovjek ne počne da grklja. Lem yugharghir. Znači sve dok ne počne govoriti duša već, zbog čega braću? Jednostavno počne da vidi gajb. I onda i čafir i mu'min će reći amentu billahi wa rusuli. Vjerujemo Allaha i poslanika. Tako i ova igračka. Ona funkcioniše na to i ona vjeruje i ubijeđena je. Osim u jednom slučaju da ona biva obaviještena, da funkcionišu druga stvorenja na nečemu drugom. Na hrani, na ugljikohidratima, imaju dušu, imaju život, ne trebaju materije. I ona kaže, dobro,
ja vjerujem. I za vjernike je ostao samo taj put, preko Kur'ana i preko sunneta, gdje vjeruju da Allah subhanahu wa ta'ala od uvijek i za uvijek. Nikada svojim razumima, koliko oni zdravi, koliko god da oni zdravi bili, neće moći dokučiti te poreži, onaj akide. Akajda. Neće moći. Zbog toga je sallallahu alejhi ve selleme prekinuo to, tu šejtansku vesvesu, tako što kada su mu ashabi rekli, ali nama dolazi u misao ono o čem bolje je da se raspadnu nebesa i zemlja nego da ti kažemo Allahov poslaniče, da ti to izustimo šta nam dolazi. Hoće da kažu da im dolazi misao da sumljaju u vječnost Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je sallallahu alejhi ve selleme im rekao, kada vam to dođe, reste a'udhu billahi minash shaitanir racim. Amantu billahi wa rusuli. Vjerujem Allaha i njegove poslanike. Allahu, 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 Allahu.